biste najjednostavnije objasnili šta je opis posla neurohirurga i šta sve leči? U suštini neurohirurgija se bavi hiruškim lečenjima, operacijama po definiciji centralnog i perifernog nervnog sistema. Centralni nervni sistem obuhvata operacije mozga, glave i mozga i kičmene moždine. A operacije perifernih nerava, koji se pružaju kroz gornje i donje ekstremitete, kroz ruke i noge, spadaju u operacije perifernog nervnog sistema. Dakle, po najjednostavnije rečeno, operacije mozga, kičmene moždine i perifernih nerava. Sva tri segmenta nervnog sistema spadaju jako osetljivo tkivo. Nervno tkivo je jako osetljivo. Osetljivo na povrede, osetljivo na leziju i sa minimalnom mogućnošću regeneracije, tako da kažem. Dalje, u okviru operacija mozga, znači centralnog nervnog sistema, postoji više vrsta, odnosno više patoloških stanja koje se najčešće operišu. Izdvojio bi povrede, odnosno traumu, znači povrede glave koje se dešavaju prilikom akcidenata, uopšte situacija, takozvane kraniocerebralne povrede i patološke lezije, odnosno operaciju patologije mozga, gde opet spadaju spontana krvarenja, tumori, odnosno tumori mozga, to je domena onkologije, a zatim urođene anomalije, kongenitalne malformacije, stručnije rečeno, i ostale druge ređe lezije. Kod operacije kičmene moždine, a takođe postoji domen i polje operacije tumora kičmene moždine, znači iz domena onkologije, zatim trauma kičme, pa i kičmene moždine kao odvojeni segment i degenerativno oštećenja kičme kao najčešća oboljenja i u neurohirurgiji praktično i što se kičme tiče kod čoveka. Kod degenerativnih oboljenja kičme dominira problem kao što diskus hernija i stenoza kičmenog kanala. 80% degenerativnih oboljenja, odnosno oštećenja kičme, u 80% tih oboljenja spadaju diskus hernije i stenoze kičmenog kanala. U ostalih 20% ostale ređe degenerativne oboljenja u smislu izvesnih deformacija, luksacije pršenova, skolioza, odnosno spondilolisteza i ostalih kombinovanih oboljenja degenerativnih. Dalje, kao treći segment operacije perifernih nerava, koji opet mogu da budu traumatskog porekla, znači povrede perifernih nerava ili dosta ređe operacije, odnosno dosta ređe patologije perifernih nerava, koja opet može da bude onkološka, da se radi o izvesnim tumorima perifernih nerava, koji mogu biti opet dobroćudni ili maligni. I u principu bi to otprilike bio opus, ovako, koliko sam uspeo, jednostavno rečeno, a sveobuhvatno opus neurohirurgije.